Za ovu godinu je planirano da se u programu Moja prva plata uključi do 10.000 mladih starosti do 30 godina sa najmanje srednjim stručnim obrazovanjem. Program će se sprovoditi kod poslodavaca u privatnom i javnom sektoru u trajanju od 9 mjeseci, a realizuje se bez zasnivanja radnog odnosa. Ipak, mnoge su upravo na ovaj način nakon stečenog prvog radnog iskustva zaposleni, kao što je to slučaj u Centru za socijalni rad Stara Pazova. Direktorka Rada Žugić smatra da je konkurs od velikog značaja kako za mlade, tako i za ustanove, a oni će konkurisati i na trećem javnom pozivu koji je otvoren do 22. septembra. Centar ima pozitivna iskustva i mi već 4 mlada stručna lica smo primili i oni su nastavili i dalje da rade ovdje u centru. Smatram da je to jedan deo prakse koji treba da ostane za stalno i da je to nešto što je isplativo i ustanovama koje imaju problem sa zapošljavanjem, a omogućava mladim ljudima da pre uđu u rad u svojoj struci. Ana Vereš, socijalna radnica, je jedna od 4 mladih koji sad rade u svojoj struci. Prijatno je bila iznenađena praksom koju joj je program omogućio, nakon čega je uslijedila prilika za zasnivanje radnog odnosa. Ja sam stekla ogromno iskustvo i praksu u svojoj profesiji, što mi je i nakon završetka programa dalo ovaj priliku da zasnujem radni odnos na određeno vrijeme. I zbog toga sam veoma srećna jer prosto nije se završilo samo tim programom, nego sam nastavila da radim u svojoj profesiji. Savjetuje onima koji se dvoume da se prijave, jer im se na taj način mogu otvoriti mnoga vrata. To nije samo šansa za zaposlenje možda u toj ustanovi ili firmi gdje budu radili tu praksu, već steći će iskustvo za možda neku drugu poziciju. Tokom trajanja programa, Nacionalna služba za zapošljavanje će na mjesečnom nivou isplaćivati mladima sa srednjim obrazovanjem novčanu naknadu u iznosu od 25.000 dinara, dok će mladima sa visokim obrazovanjem isplaćivati 30.000 dinara.